Tvrtka Razvoj Golf Tech je danas dobila odluku općinskog suda u Dubrovniku prema kojoj je tvrđavu Imperial moraju vratiti grad u Dubrovniku što prije. U odgovoru na upit Dubrovačkoj televiziji ističu kako da danas ništa službeno nisu dobili. Oštre poruke šalju prvome čovjeku grada, Matu Frankoviću. Ovo je prva službena informacija da se protiv razvoj golfa vodi ovrušni postupak, naravno izuzevši jednostrane javne medijske objave od strane grada Dubrovnika u kojima je gradonačelnik očito preuzeo ulogu tužitelja i suda s obzirom da je već unaprijed najavio donošenje odluke od strane suda u trenutku kada druga strana nije niti znala da se vodi sudski postupak, niti je bila u mogućnosti iznijeti svoje argumente. Takve izjave smatramo vrlo problematičnim i neodgovornim, s obzirom da dolaze od strane utjecajnog političara s očitim ciljem da se pokuša utjecati na odluke suda kao neovisnog tijela u trenutku kada sud uopće nije niti mogao čuti argumente druge strane, niti je druga strana znala da se vodi postupak protiv nje, a o čemu smo već obavijestili odgovarajuće hrvatske i međunarodne institucije. Razvoj Golf će tako u žalbenom roku iznijeti svoje argumente putem žalbe u kojoj će iznijeti sve argumente zbog kojih smatra da je prijedlog rada Dubrovnika pogrešan i nezakonit. Prije dva dana Franković je poručio. Zapravo nadam se da će u ovom trenutku i tvrtka razvoj golf odustati od bilo kakvi žalbi na ovo jer je nesporno da je grad Dubrovnik kao davatelj koncesije imao pravo raskinuti navedeni ugovor i sukladno tome pravu je isto i napravio. Iz razvoj golfa na ovu Frankovićevu izjavu nisu htjeli reagirati, ali su sa žaljenjem ukazali kako bi u interesu javnosti bilo da gradonačelnik, ukoliko je već odlučio javno komentirati sudske postupke, da upravo javnosti i građanima Dubrovnika pruži potpune i istinite informacije. Poručuju da tvrđava Imperial treba biti obnovljena, a kao glavnog krivca zašto nije, navode upravo grad Dubrovnik. Razvoj Golf je napravio ogroman posao po pitanju ishođenja sve potrebne dokumentacije za obnovu i rekonstrukciju, ali nažalost grad Dubrovnik nije napravio svoj dio preuzetih obveza, zbog čega je tvrđava u ovakvom stanju. Razvoj golf smatra kako je odluka o raskidu ugovora o koncesiji koji je zglasalo gradsko vijeće grada Dubrovnika retroaktivno, to jest sedam godina unatrag, nezakonita i suprotna ugovoru o koncesiji, ali i kako tvrde kontradiktor na radnjama i aktivnostima grada Dubrovnika. Navode između ostalog i kako su mirnim putem pokušali doći do rješenja koje bi bilo prihvatljivo za obje strane, ali nisu, bar tako tvrde, našli sugovornika s druge strane. Reakciju na ove navode tražili smo i od gradske uprave, objavit ćemo je čim je zaprimimo.